Grupa Hrvatov iz pet držav je skoro tri tjedne dugo bila na putu po staza starih gradišćansko-hrvatskih iseljenikov. Karavana ljudi je sa svojim programom proputovala sedam držav u kojih živu Hrvati sada jur oko 500 let. Početak putovanja je bio u Bosni, a završili su u Nikišporku ili Mikulovu u Českoj kod moravskih Hrvatov. Po 19 dani putovanja predstavljaju u Nikišporku u Českoj po zadnji put program Po staza naših starih. Sudjeluje i jedan par ki zastupa moravske Hrvate. U Moravskoj su Hrvati živjeli podiljeno na već sel. Najveći dio ovih naseljev se je tokom ljet asimilirao. Iz trih sel, i to iz Nove Prerave, Dobroga Polja i Frelištofa, su Hrvate po drugom svjetskom boju iselili. To bilo strašno špatno. Je to bilo smutno. Su nas naložili na vagone, dobičake, a sme si mogli zjeti sobu se, ale ni to bilo naša domovina. Po Nimcah sme bili na Severnoj Moravi a tamo sudjen su nas par nas dali da se to zgubi ta rič. Moravski Hrvati su danas priznata manjina u Českoj. Od ljeto stoji moravski jezik i pod obrambom Europske čarte manjinskih jezikov. Polak zadnje brojitbe živi u Českoj oko 600 moravskih Hrvatov. Kod nas se djeca nikad nisu učili v škole hrvatski jezik, oni su imali škole ili njemačke ili české. A tako hrvatski to je bilo nekako su se pomenali s Maju, s Ťaťu, skoro obitelji. I sad nima škole hrvatske. A to znači kako stare prilično ona generacija kad se sada zadnja doma naučile govoriti hrvatski? Mislim da to je generacija moje Maji koji imaju sad 40-50 let. Savjet Hrvatov u Českoj je izdao knjigu u kojoj su otiskane stare jačke. Pomoću ove zbirke se neka oni spomenu jezika ki ga danas samo već razumu. Opstanak narodne grupe je pravo da nesiguran. Da opstane, to mislim da je teško, to je jako teško, a ni znam je li to opće moguće. Ja stvarno mislim da za nas je važan ovaj spomenik, da se zna, da to nije nek spomenik, da to nije neki kamek, ali da je to živi dom i da ljudi ki dojdu tako da mogu nešto uznat za Hrvatu. Hrvati u Českoj imaju svako ljeto jednu priredbu pri kojoj se sastanu, a to je Kiritov u Frelištofu.